A Centar za strane jezike Berlic proslavio je 10 godina postojanja u Srbiji. Centar ima u ponudi 6 stranih jezika za decu, za odrasle i za kompanije, a izdvaja se od ostalih škola jezika po čuvenoj metodi učenja koja omogućava da za veoma kratko vreme naučite odabrani i željeni strani jezik. Berlic je najstariji centar za strane jezike u svetu. Maksimilijan Berlic osnovao centar davne 1878. godine u Providensu u Americi. Poreklom iz Nemačke, Berlic se istakao kao učitelj engleskog jezika prema strogim tradicionalnim metodama gramatika prevod. Prvi Berlic centar za jezike u Beogradu otvoren je 1914. na Terazijama. Nakon toga, 1930. počinje da radi škola modernih jezika po Berlic metodi. Posle više od 100 godina, Berlic je ponovo otvoren u Beogradu u oktobru 2004. godine. Sa ovom ekipom sa kojom sada radimo i kojom smo sa godinama počeli od 3 nastavnika, sad smo skoro negde oko 60 do 100, je u stvari najfantastičnije iskustvo koje smo mogli da imamo zaista radeći sa njima. I to je verovatno među svima ostalim ono što je važno svima koji dolaze ovde. Znači, svi 2000 ljudi koji prolaze godišnje ovde, verovatno ne pamte ni mene ni Mihajlovi, zaista svoje iskustvo svojim nastavnikom. Proslavu 10 godina postojanja Berlica u Beogradu podržali su i Galerija Zečević i umetničko udruženje Podrum postavkom izložbe mladih umetnika koje promovišu. Jeste pa stvarno u dobroj saradnji sa školom Berlic koja je stvarno prepoznala značaj afirmacije mladih savremenih autora i ta podrška je stvarno neophodna tim mladim ljudima, da ih neko primeti, da neko registruje da su oni zaista značajni, da jako puno doprinose svima nama. Onda je to nekako došlo do te spontane saradnje, ali koji se razvila stvarno jedan dobar ovakvu postavku, izložbu, i nama je značajno da ljudi primećuju i da mogu da prepoznaju značaj umetnosti u njihovom prostoru. Berlic centar trenutno radi na 4 lokacije u Beogradu, Slaviji, Novom Beogradu, Banovom Brdu i Dedinju. Ima u ponudi 6 stranih jezika koji se uče po čuvenoj metodi, nudi grupne i individualne časove, a postoji mogućnost da 2 nivoa jednog jezika savladate za samo 5 dana.